Na čelu opštine Sokobanja, koja važi za nezvaničnu kraljicu banjskog turizma Srbije od 2016. godine, je gospodin Isidor Krstić. O tome kako se radi u ovoj opštini na razvoju infrastrukture i uporedo na razvoju turizma sa prvim čovekom opštine razgovarao je naš dopisnik iz Aleksinca Dušan Stevanović. Sokobanja, jedna od najpoznatijih odmarališta u Srbiji pa i dalje, intenzivno se sprema za predstojeću turističku sezonu. Cilj im je da se broj od milion noćenja uveća, a na tome intenzivno radi i lokalna samouprava. Prema rečima predsjednika opštine Sokobanja, Isidora Krstića, u protekle tri godine urađeno je mnogo, ali glavne investicije tek predstoje. Evo šta o svemu tome, kaže predsjednik opštine Sokobanja, Isidor Krstić. Opština Sokobanja je u periodu od, možda se kaže, 24. juna 2016. godine dosta toga odradila na teritoriji opštine i ja bih tu pre svega napomenuo da kad se tiče infrastrukture, da smo odradili rekonstrukciju opštinskih puteva prema mesnoj zajednici Bogdinac i Šarbanovac u dužini od 6,5 km. Vrednost radova je 64.422.000, od toga 40 miliona je iz budžeta opštine, a ostatak iz Ministarstva privrede. Znači, to je subvencionisano od strane Vlade Republike Srbije i Ministarstva privrede. Takođe, vrlo bitna investicija na teritoriji opštine u tom periodu se desila, to je energetska efikasnost, rekonstrukcija srednje škole Branislav Nušić. Rađena je preko Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima i vrednost tih radova je blizu 81 milion dinara. Jedna od investicija koja je kapitalnog značaja, a to je izgradnja letnje pozornice na Vrelu. Radi se po fazama, faza A, prva faza, druga i treća. Vrednost ukupnih radova je blizu 1.200.000 eura, od toga 64.461.000 je iz sredstava Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, a ostatak iz budžeta opštine Sokobanje. Za televiziju Laset iz Sokobanje, Dušan Stevanović.